Kada su prošle godine kompanija Fiat Automobili Srbija i Vaterpolo klub Radnički potpisali ugovor o sponzorstvu, vaterpolisti su postavili ciljeve koje su na kraju sezoni ostvarili. Rukovodstvo fabrike je prepoznalo dobar rad i rezultate, što je uticalo na odluku da se saradnja nastavi. Dolaskom na srpsko tržište napravili smo plan gde želimo i kako želimo da se razvijamo sa investicijama u sportu kao jednim od najvažnijih segmenata, ali primarno u lokalnoj zajednici. Vi kao Vaterpolo klub Radnički predstavljate odličan uvod u novu vaterpolo sezonu i veliko mi je zadovoljstvo što ćemo nastaviti sa našom uspešnom saradnjom i krenuti dalje putevima uspeha. Takođe, cenim sva ulaganja koja vi dajete u svemu što radite, a sa druge strane, mi ćemo se potruditi da budemo prava podrška za vas. Hvala. Radnički je prošle sezone osvojio Kup Evrope i stigao do finala domaćeg prvenstva kao debitant u oba takmičenja. Iako u novu sezonu ulazi bez Vanje Udovičića, koji je preuzeo dužnost ministra omladine i sporta, Radnički i dalje ima velike ambicije. Naše ambicije sportske su najveće. Moguće je napadamo sve trofeje koje postoje. Isto tako i Fiat razmišlja na isti način i ta saradnja je nekako najlogičnija iz istočnog grada i želimo da pokažemo da se vrlo kvalitetan vaterpolo i jedan sportski kolektiv može da bude i u Kragujevcu. Zajedno u nekoj sinergiji mislim da možemo da damo i da doprinesemo dosta na promociji ovog grada i smatram da su dva najveća brenda, sportski i da kažem industrijski, upravo ove dolaze iz Kragujevca. Predstavnici kompanije Fiat Automobili Srbija i Vaterpolo kluba Radnički nisu saopštili detalje ugovora, već samo da se radi o tehničko-finansijskoj saradnji.